Dobroveče, pratite vesti Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik srpske vlade Aleksandar Vučić prisustvovao je danas prezentaciji investicionih potencijala Srbije privrednicima italijanske regije Veneto, sa čijim predsednikom Lukom Zajom se posebno sastao. Predsednik te italijanske regije, inače jedne od najbogatijih evropskih regija, rekao je da je ovo dobra prilika da italijanske firme upoznaju Srbiju, ali i da kompanije iz Srbije iskoriste svoju priliku na italijanskom tržištu. Premijer Vučić je istakao da je veliki broj kompanija iz regije Veneto već prisutan u Srbiji, ali i da naše tržište postaje sve zanimljivije i da očekuje veći broj investitora iz Italije. On je ukazao da investitori u Srbiji mogu da računaju na punu političku stabilnost i najšire bescarinsko tržište, kao što su tržišta Rusije, Kazahstana, Turske, a takvu poziciju naveo je nema ni jedna zemlja u Evropi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici, Rumi i Inđiji su u tri odvojene akcije pronašli i zaplenili oko 142 kg rezanog duvana. Duvan je pronađen prilikom kontrole putničkih automobila u blizini Šimanovaca i Rume i u pretresu privatne kuće na području Inđije. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda, protiv tri muškarca starosti 22, 32 i 47 godina, u saradnji sa poreskom policijom bit će podnete krivične prijave nadležnim tužilaštvima. Tema seksualnog nasilja nad decom bit će uvedena u redovan nastavni plan i program u vrtićima, osnovnim i srednjim školama, a danas je u predškolskoj ustanovi Poletarac u Novoj Pazovi predstavljen projekat Prevencija seksualnog nasilja nad decom, obrazovni paket kojim će ova problematika biti pokrivena. Prezentacija i predavanje održani su za vaspitače u predškolskim ustanovama u Južno-Bačkom i Sremskom okrugu. Cilj projekta Prevencija seksualnog nasilja nad decom je naučiti decu, ali i vaspitače i nastavnike kako da prepoznaju, reaguju i možda spreče nasilje, kao i kako da se ponašaju kada dete obelodani da je izloženo seksualnom nasilju. Projekat obuhvata i druge oblike nasilja sa akcentom na seksualno, a pokretači su Incest Trauma Centar i Ministarstvo prosvete. Žene sa navršenom 61 godinom života i najmanje 15 godina staža do 31. decembra mogu da podnesu zahtev za penziju, a ako to ne urade, čekaće dodatnih 6 meseci, kažu u fondu PIO. Kada je reč o prevremenom penzionisanju, Jelica Timotijević iz fonda PIO je rekla da je u 2016. godini uslov za prevremenu penziju za žene 37 godina staža osiguranja i najmanje 55 godina života. Ona dodaje da je taj uslov za muškarce 55 godina i 8 meseci života i najmanje 40 godina staža osiguranja. Od 1. januara se menjaju uslovi i podiže se granica za prevremenu starosnu penziju i za žene i za muškarce, tako da najkasnije 31. decembra treba da podnesu zahtev za penziju, odnosno da najkasnije 30. decembra prekinu radni odnos, navela je Timotijević. Ona je rekla da se 2024. godine izjednačavaju uslovi za žene i muškarce za prevremenu starosnu penziju. U vestima jedna servisna informacija, sutra od 9 do 14 časova u Staroj Pazovi bez napona ostaje trafostanica Pazovčanka i Silos. U naselju Banovci Dunav počeli su radovi na izgradnji pravoslavnog hrama prepodobne majke Angeline. Radove izvodi firma Enterijeri gradnja iz Beograda, a u toku je izlivanje stope za temelje vrednosti oko 6 miliona dinara, a temelji bi trebalo da budu završeni do nove godine, rekao je za RTV Stara Pazova šef gradilišta Mile Cvetinović. Jerej Slađan Vidaković, starobanovački sveštenik, se zahvalio lokalnoj samoupravi i građanima na prilozima i istakao da je ovo poseban dan za sve građane. Hram će biti površine oko 200 kvadrata, na proleće će gradnja biti nastavljena, a na bilbordu na gradilištu istaknuti je žiro račun na koji se mogu uplatiti prilozi.
sinoć je u Staroj Pazovi održana svečana sednica opštinske organizacije Socijalističke partije Srbije povodom 26 godina postojanja i rada. Tom prilikom potpredsjednik SPS-a profesor Predrag Marković uručio je 50 članskih karata novim članovima koje predstavljaju pretežno mladi i obrazovani ljudi. Skupu su prisustvovali i potpredsjednik pokrajinskog odbora SPS Marko Rovčanin, predsjednik omladine SPS Vojvodine Boris Novaković, 150 članova opštinske organizacije SPS kao i mnogobrojni gosti iz Rume, Inđije i Pećinaca. Pazovački kalendar 2017 donosi pregled događaja koji su obeležili prethodnu godinu, ali pošto svake godine ova publikacija posvećuje pažnju nekoj temi, u ovom izdanju su posebno mesto našli tekstovi i fotografije sa letovanja Pazovčana na Jadranu. Druga tema kalendara je 500 godina reformacije. Naslovna stranica donosi fotografiju neveste u slovačkoj pazovačkoj nošnji, a poslednja decu u pazovačkoj nošnji za Cvetnu nedelju. O pazovačkom kalendaru koji jeste lokalnog karaktera, ali prati događaje sa šireg plana, govorili su Martin Prebuđila, glavni i odgovorni urednik, i Miroslav Demak, osnivač i pokretač kalendara koji izlazi već 16 godina. Promocijom kalendara sinoć u klubu VHV počeo je 23. memorijal Juraja Ondrika, a sljedeće srede će biti književno-poetsko veče. Udruženje vinara i vinogradara Stare Pazove opravdava svoje postojanje i ostvaruje cilj jer Pazovčani su zainteresovani i žele da poslušaju savete stručnjaka u proizvodnji vina. Sinoć je u prostorijama društva Heroj Janko Čmelik na promociji pazovačkih vina bilo 29 uzoraka i većina je zadovoljila kvalitet, ocenio je Željko Bohinc, somelijer. Za pazovačka vina je specifično da su malo više kisela, što zavisi od vinskih sorti, ali generalno su dobra i svake godine se njihov kvalitet poboljšava zahvaljujući ovakvim susretima, naglasio je Bohinc. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove, koje na polju folklorne i muzičke tradicije kontinuirano radi od 1972. godine, pretprošle je uspešno obnovilo i dramsku sekciju, tako da godišnjicu od osnivanja obeležava 25. izvođenjem predstave Večera budala i godišnjim koncertom folklornih i pevačkih grupa i Narodnog orkestra. Godišnji koncert najavljuju za sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 19:30, a izvešće ga sa gostima Kulturno-umetničkim društvom Stanko Paunović iz Pančeva i Slovačkim kulturno-umetničkim društvom Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove. Godišnjim koncertom predstavit će se svojoj publici i Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove, jedno od najstarijih u opštini Stara Pazova. Ovo društvo je osnovano 1953. godine i srpsku baštinu je prezentovalo u mnogim zemljama. I ove godine su realizovali nekoliko turneja u inostranstvo, a na takmičenjima su i dečiji i prvi ansambli bili veoma uspešni. Deo iz svog bogatog repertoara izvešće na godišnjem koncertu sutra uveče sa početkom u 19:00 u sportskoj sali osnovne škole u Novoj Pazovi. U 10. kolu Superlige odbojkašice Jedinstva će sutra u Zrenjaninu igrati protiv ekipe MD Zrenjanin. Jedinstvo je prvo na tabeli sa 7 pobjeda i 22 boda. MD Zrenjanin je 9. sa 4 boda. Odbojkaši Jedinstva će sutra u Staroj Pazovi u 10. kolu Superlige igrati protiv lidera na tabeli ekipe Vojvodine NSM iz Novog Sada. Utakmica u hali sportova u ulici Branka Radičevića će početi u 19:00. U 10. kolu Prve lige Kašice Omladinca u nedelju će u Novim Banovcima dočekati gimnazijalac iz Kraljeva. Sutra oblačno, tmurno i veoma hladno, a bit će uslova da se magla zadrže i tokom većeg dela dana. Vetar slab promenljivog pravca, minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna samo 1 stepen Celzijusa. U nedelju također hladno, tmurno i maglovito tokom jutra i sa mrazom. I toliko za večerašnje izdanje vesti. Hvala na pažnji i lepo provedite vikend koji je pred nama. Doviđenja.